Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio je danas u razgovoru sa saveznim ministrom za evropske i međunarodne poslove Austrije Aleksandrom Schallenbergom u Beogradu da Srbija ceni angažovanje Austrije na proširenju Evropske unije i podršku koju pruža Srbiji na putu ka punopravnom članstvu. Vučić je na Instagram profilu Budućnost Srbije AV saopštio da je ministra Schallenberga upoznao sa aktuelnom situacijom u regionu, kao i da je u razgovoru bilo reči i o najvažnijim aspektima bilateralne saradnje, evropskim integracijama Srbije, kao i o izazovima sa kojima se suočavaju zemlje Zapadnog Balkana na evropskom putu. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković istakao je danas da Srbija poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine i da je osudila aktivnosti Rusije prema Ukrajini, ali da kada je reč o uvođenju sankcija Ruskoj federaciji, donosi odluke samostalno na osnovu nacionalnog interesa i interesa građana, kao i da se ne može očekivati da bude protiv nekoga ko poštuje njen teritorijalni integritet. Ministar spoljnih poslova Austrije Aleksandar Schallenberg je istakao da je ključni pokretač za stabilnost i saradnju Evropska unija i niko drugi. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je danas stočarima iz autonomne pokrajine Vojvodine ugovore o dodeli ukupno 98,2 miliona dinara bespovratnih sredstava za opremanje farmi širom pokrajine. Ugovore su dobila 104 korisnika koja će za odobrene investicije uložiti nešto više od 70 miliona dinara sopstvenog novca. Božić je naglasio da će resorni sekretarijat i naredne godine nastaviti sa ovom podrškom poljoprivrednim gazdinstvima u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin je izjavio da će biti održan sastanak predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova i prosvete, na kome će biti dogovoreni modaliteti kako da se, imajući u vidu gotovo svakodnevne dojave o bombama, maturski ispiti sprovedu na najbolji način, a deca zaštite od ovih hakerskih napada. On je ponovio da se zalaže za oštriju kaznenu politiku kada su u pitanju ta dela i ukazao da zakonska rešenja predviđaju kazne različitog raspona, ali da je sudska praksa takva da je obično reč o uslovnim kaznama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do 19. juna će sprovesti akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Ova akcija sprovešće se u 30 evropskih zemalja koje su članice Roadpol. Od početka ove godine vozači teretnih vozila izazvali su ukupno 1384 saobraćajne nezgode u kojima su poginule 24 osobe, a povređeno je ukupno 380 osoba. Vozači autobusa su od početka godine izazvali ukupno 22 saobraćajne nezgode u kojima su poginula 3, a povređeno je ukupno 59 osoba. Sledi vest iz sveta. 110. je dan rata u Ukrajini. Načelnik regiona Lugansk tvrdi da ukrajinske snage i dalje kontrolišu hemijsku fabriku Azot u Severodonjecku. Ukrajinske snage potisnute su iz centra tog grada. Sigurnost plovidbe u Mariupolju je obezbeđena, luka je očišćena od mina, tvrde predstavnici Ruskog ministarstva odbrane. Međugodišnja inflacija u maju iznosila je 10,4% u odnosu na isti mesec 2021. a na mesečni rast inflacije od 1,2% u odnosu na april, slično prethodnih meseci, najviše su uticale cene prerađene hrane, proizvoda i usluga u okviru bazne inflacije i cene energenata, saopštila je danas Narodna banka Srbije. Praznik Svete Trojice svečano je proslavljen i u Novoj Pazovi. Svečarenje je otpočelo svečanom liturgijom na Novom naselju u hramu Svete Trojice, koju su služila tri sveštenika i đakon, a nastavljeno crkveno-narodnom litijom, kojom se priziva blagoslov Božji na mesto i narod. U litiji je učestvovalo nekoliko stotina vernika, članovi kulturno-umetničkih društava,
sportskih klubova pripadnika policije i vojske, odnosno 204. vazduhoplovne brigade u Batajnici. Posle večernjeg bogosluženja u porti hrama Svete Trojice upriličen je kulturno-umetnički program u kome su učestvovali i članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost i Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava. Obeležavanje velikog praznika podržali su brojni meštani kao i mesna zajednica Nova Pazova. Na 45. republičkoj smotri dečijeg folklornog stvaralaštva koja je održana juče u Batočini, starija dečija grupa kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove našla se među visoko rangiranim grupama, osvojivši drugo mesto. Ansambl se predstavio sa koreografijom Danijele Kostić igre iz Gornje Reseve, a umetnički rukovodioci su Anđela Miljević i Jovana Jovanović. Ova grupa staropazovačkog Radičevića je pre dve nedelje imala zapažen nastup na 60. muzičkom festivalu Dece Vojvodine u Bačkoj Topoli, odakle se plasirala među 16 najboljih ansambala Srbije. Sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano i malo svežije, samo se na jugu uz promenljivu oblačnost još ujutro i prepodne očekuje kratkotrajna kiša. Vetar umeren. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviša od 24 do 28 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.